Beseda o proročanstvu o kući opusteloj. Eto će vam se ostaviti vaša kuća pusta. Sveto Evanđelje po Mateju 23:38. Zašto je Gospod ćutao na sudu pred Jevrejima i pred Pilatom? Zato što je pre toga sve rekao što je trebalo reći. On je rekao i predskazao kako će ga starešine jevrejske predati neznabošcima i kako će ga ubiti. Predskazao je više puta šta će se s njim lično desiti. I to su apostoli njegovi čuli i dobro zapamtili. No, predskazao je on i strašnu kaznu koju će Jevreji navući na sebe svojim zločinom nad Sinom Božijim. I Jevreji su to čuli i zaboravili. Eto će vam se ostaviti vaša kuća pusta. To je Gospod predskazao Jevrejima. I to su Jevreji čuli i zaboravili. No, mnogi su se docnije setili ovih proročkih reči. Mnogi i od onih koji su učestvovali u zločinu velikom, kada su Rimljani razorili Jerusalim, opljačkali ga, popalili ga, njegove stanovnike razjurili i raselili po celom svetu, a mnoge posjekli, ugušili, glađu umorili ili na krst raspeli. Jevreji su zastrašivanjem i dosađivanjem primorali Pilata Rimljanina da digne svoju ruku na Gospoda Isusa. Posle se Rimsko carstvo diglo na Jevreje. U onaj dan, kad je Gospodnje proročanstvo trebalo da se ispuni, Rimsko carstvo, koje je nekad Pilat predstavljao u Jerusalimu, diglo je svoju ruku sa preoštrim mačem na Jerusalim i decu njegovu. Kada car Adrian obnovi Jerusalim, dade mu drugo ime, Elija Kapitolina, i smrtnom kaznom zabrani Jevrejima naseljavati se u Jerusalim. Eto će vam se ostaviti vaša kuća pusta. I Jerusalim je od onda do danas zaista bio ostavljen pust od Jevreja kao naroda. Deca zlobnih predaka koji Hrista ubiše, svuda su do sada bila, samo ne u kući svojoj. Gospode svemoćni, oprosti nam grehe naše. Tebi slava i hvala va vek. Amin. Suzrcanje. Da suzrcavam Gospoda Isusa kad ga Pilat izvodi pred Jevreje i to kako Gospod biva najpre šiban od rimskih vojnika, kako posle biva od njih porugan, položiše mu trnu venac na glavu i obukoše skerletnu haljinu, kako ga Pilat pokazuje Jevrejima govoreći: evo čoveka. Ohridski prolog sveti vladika Nikolaj.